Vlada Tuzlanskog kantona i Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona u finansijskom planu za ovu godinu osigurat će potrebna sredstva za program zapošljavanja mladih doktora medicine i stomatologije. Nastavak je ovo projekta koji se realizuje već dvije godine. Kojim je do sad zaposleno 137 doktora i ovih 75 će dobiti u 2019. svoju priliku i o značaju je, mislim, suvišno govoriti, jer ipak ti ljudi su nakon svog završetka fakulteta zaslužili da radu javnim zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona i ubeđen sam da će po zapošljavanju ostati tu, zasnovati svoje porodice i trajno, dakle, bez razmišljanja za odlaskom iz Bosne i Hercegovine. Prioritet bi trebali imati ljekari koji nisu uspjeli prošle godine učestvovati u projektu, a zatim ljekari koji su nedavno okončali studij medicine. Ja znam da recimo na kliničkom centru zadnje dvije godine od 2017. i 2018. pa do današnjeg dana je na taj način oko 54 doktora primljeno. Od toga su svi ostali u radnom odnosu koji su željeli da ostanu. Ima par kolega koji su napustili posao, odnosno sporazumno raskinuli ugovor i otišli negdje. I da su svi ti ljudi dobili specijalizaciju, tako da su to već ljudi, svi oni koji nakon godinu dana ostali su u radnom odnosu i dobili specijalizaciju i mi već imamo taj mladi kadar na edukaciji. To je jedan projekat koji je neminovan za održavanje sistema zdravstvene zaštite na području Tuzlanskog kantona. Ljekari i stomatolozi svoju šansu vide na klinikama UKCA Tuzla, ali 13 domova zdravlja u našem kantonu. Mislim da primarna zdravstvena zaštita jeste temelj zdravstvene zaštite i bez nje nema sistema zdravstvene zaštite, pa se evo iskreno nadam i ulaganjima ministarstva, odnosno Zavoda zdravstvenog osiguranja u primarni sektor i što bi diglo i nivo zadovoljstva uposlenih u primarnoj zdravstvenoj zaštiti s jedne strane i s druge strane broj rješenih problema koji bi trebao da bude 80% na nivou primarne zdravstvene zaštite, a čime bi se rasteretio sekundarni i tercijarni nivo i evo na kraju su bili zadovoljniji, ja se nadam. Nove kadrove očekuju i u Domu zdravlja Srebrenik. Ja se nadam da će i naša opština ima odnosno biro za zapošljavanje mladih kolega koji se nalazi na birovu bez posla i stomatologa i doktora medicine, pa se nadam da ćemo i mi uspjeti aplicirati i barem koje mjesto dobiti. Projekat zapošljavanja mladih ljekara provodi Vlada Tuzlanskog kantona i jedinstven je u Federaciji Bosne i Hercegovine.